Potpisnici ugovora o koprodukciji pozorišne predstave Bilo jednom u Crnoj Gori, direktor Centra za kulturu Pljevlja Slavko Tošić i VD direktora javne ustanove Centar za kulturu Vojislav Bulatović Strunjo Bijelo Polje, obavezali su se da će financijski podržati produkciju ove pozorišne predstave. Bilo jednom u Crnoj Gori je duhovita, porodična, gangsterska drama po tekstu i u režiji Obrada Nenezića. U predstavi igraju Omar Bajram Spahić, Đorđije Tatić, Stefan Vuković, Darko Bijeković, Jovana Jelovac-Carnić, Nikola Popović i Dino Bajrović. Scenografija Darko Musić, kostim Vera Šoškić, muzika Bobana Dabović-Đurić. Predstava je sufinansirana na konkursu Ministarstva kulture i medija Crne Gore. Premijera pozorišne predstave Bilo jednom u Crnoj Gori zakazana je za 21. novembar 2024. godine u javnoj ustanovi Centar za kulturu Pljevlja, dok će prvo reprizno igranje predstave biti izvedeno 27. novembra 2024. godine u javnoj ustanovi Centar za kulturu Vojislav Bulatović Strunjo Bijelo Polje.